Nauka je u svemu i svuda. Pomaže nam da bolje razumemo svet i da neprekidno pomeramo granice mogućeg. Kroz stvaranje novih ideja, znanja i rešenja, nauka doprinosi unapređenju života. Ideje i realizaciju neko treba i da podrži. Kroz nove laboratorije, razvoj kadrova, kroz povezivanje sa međunarodnim institucijama i uspostavljanje saradnje između nauke i privrede. Sve to i mnogo više već 5 godina kroz svoje programe pruža Fond za nauku Republike Srbije. Naša gošća je direktorka Fonda za nauku dr. Milica Đurić-Jovičić. Dobrodošli. Dobar dan. Stavit ću vas odmah u tešku situaciju. Pregršće programa i projekata koje sprovodite. Izdvojite nam one najaktuelnije i najznačajnije. Mi trenutno podržavamo 445 projekata, tako da jako je teško izdvojiti neke, a ne spomenuti druge. Svakako, izuzetno nam je važno što imamo nekoliko programa koji su sada počeli sa novim idejama i sa novim prilikama za naše naučnike da daju rešenja na važne naučne, ali i društvene izazove. Trenutno smo možda najviše inspirisani novim programom PROMIS koji je počeo sada u januaru. Tu je podržano 30 projekata mladih istraživača i istraživača u ranoj fazi karijere koji će raditi na pitanjima, važnim naučnim izazovima iz svih oblasti nauke. Tu prvo mislimo na teme koje su izuzetno važne i za sve naše građane. Tu su od vrlo primenjivih i važnih društvenih, zdravstvenih, poljoprivrednih ili drugih tema, poput razvoja bioaktivnih hidrogelova za brže lečenje rana, poput novih 3D biomaterijala, 3D štampe za lečenje i pomoć nakon mastektomije kod pacijenta koji su imali probleme sa rakom dojke, novi preparati za poljoprivredu koji su bez pesticida, nove tehnologije korišćenja veštačke inteligencije kako bi se prepoznao i sprečio govor mržnje. Mnogo je još tema kojima smo inspirisani i na kojima će naši naučnici raditi u naredne 2 godine. Rekli ste 445 projekata kroz 10 različitih programa. Možemo li da nekako odelimo te programe, kome su oni namenjeni, kakvih se tema dotiču i ko će zapravo i ko je već bio podržan kroz vaš fond? Fond za nauku ima velike programe poput Ideje i Prizme koji su namenjeni svim oblastima nauke i svim naučnim temama, ali pored toga ima i manje tematske programe koji su usmereni na ili na jedan deo nauke u smislu demografije ili iskustva ili tematski prema onome što su prepoznati prioriteti Republike Srbije. Tako, pored Ideja i Prizme, imamo programe kao što su PROMIS koji su namenjeni osnaživanju mladih istraživača i podizanju njihovog kapaciteta kao budućim rukovodiocima projekata. Takođe imamo teme kao što su razvoj veštačke inteligencije, zeleni program saradnje nauke i privrede za smanjenje zagađenja naše okoline. Imamo program identiteti koji imaju posebnu tematsku važnost kako bi se istražile i očuvale identitetske nauke i ono što je u suštini suština našeg identiteta kroz sve oblasti koje to pokrivaju. Takođe, izuzetno važna je i saradnja sa našom naučnom dijasporom, tako da imamo posebne tematske programe i u tom domenu, a svi oni zajedno su zapravo jedan ogroman tim od 2800 istraživača koji rade na raznim temama i doprinose razvoju nauke, tako da svi programi zajedno čine jednu neverovatnu snagu naše naučne zajednice i daju fantastična rešenja. Govorit ćemo u nastavku emisije o tome u čemu se sastoji konkretna podrška fonda, ali pre toga gledamo priču o jednom projektu iz programa Prizma. Jedan od najvećih izazova sa kojima se Srbija suočava je demografske prirode. Samo u poslednjih 10 godina broj stanovnika se smanjio za 500.000, a prosečna starost u Srbiji danas iznosi 43,8 godina. Jedan od faktora koji se retko uzima u obzir jeste uticaj životne sredine. To će promeniti projekat iz programa Prizma Fonda za nauku. Projekat Popenviros
populaciona dinamika u kontekstu izazova životne sredine u Republici Srbiji realizuju Geografski fakultet kao nosilac projekta, Fakultet organizacionih nauka, Ekonomski fakultet kao i Institut društvenih nauka. Projekat je započet u decembru 2023. godine i trajeće naredne 3 godine. Ono zapravo što je glavni cilj projekta Pop Enviros jeste da ispitamo kako i u kojoj meri, na koji način izazovi životne sredine utiču na 3 komponente populacione dinamike stanovništva, znači rađanje, umiranje, migracije u Srbiji, kao i to da identifikujemo demografske grupe stanovništva koje su najsenzitivnije, najosjetljivije na spomenute izazove životne sredine. Izazovi životne sredine mogu i indirektno uticati na dinamiku stanovništva putem socioekonomskih kanala kao što su poljoprivredna proizvodnja, prinosi, korišćenje zemljišta, kvalitet života i opšte blagostanje stanovništva. Opšte je poznato da je poljoprivreda najviše pogođena klimatskim promenama zbog suša, oluja, promena u temperaturi. I sad smanjenje poljoprivrednog zemljišta, smanjenje poljoprivrednog prinosa potencijalno se može odraziti na migraciju radno sposobnog stanovništva na relaciji ruralno-urbano područje. U takvoj situaciji ruralna područja ostaju nastanjena pretežno starim stanovništvom, što se posledično odražava na pad fertiliteta, na rast mortaliteta i sve to negde produbljuje depopulacione procese u tim ruralnim krajevima. Projekat Pop Enviros koristi inovativne metodološke pristupe, tako što se kombinuju demografski, socioekonomski i podaci o životnoj sredini, i to na individualnom, regionalnom i nacionalnom nivou. Ono što će zapravo glavno u našem istraživanju biti jesu modeli strukturnih jednačina ili SEM analiza koja će se koristiti za ispitivanje tih kauzalnih odnosa i puteva između na jednoj strani demografskih varijabli, znači rađanja, umiranja i migracija, i na drugoj strani varijabli ekoloških ili životne sredine. Tu pre svega mislim na hazarde, odnosno rizike od poplava, suša, klizišta, požara kao najobjektivnijih indikatora klimatskih promjena. Rezultati projekta Pop Enviros će imati i naučni i politički doprinos. Definisanje nivoa uticaja promjena životne sredine na rađanje, umiranje i migracije doprineće boljem razumevanju sadašnjih i budućih populacionih procesa, a samim tim i kreiranju efikasnije nacionalne strategije. Do sada je kroz različite projekte fonda podržano 2700 istraživača i 145 naučno-istraživačkih organizacija. U čemu se sastoji podrška fonda? Podrška Fonda za nauku se realizuje kroz programe i podršku projektima koje podnose naši naučnici koji su zaposleni u akreditovanim naučno-istraživačkim organizacijama u Srbiji. Kroz te projekte oni dobijaju prvenstveno finansijsku podršku za svoje istraživanja, koje se dalje ulažu u rad istraživača, ali i kupovinu opreme, potrošnog materijala, međunarodnu saradnju, njihovu publikacije i sve ono što je potrebno za kvalitetno bavljanje naučnim radom i rešavanje tih važnih tema. Pored toga, naši naučnici dobijaju od nas i stručnu podršku kada je u pitanju upravljanje projektima. Fond za nauku je 2019. napravio jednu potpuno novu dinamiku u upravljanju projektima i ovo je novi sistem koji je prvenstveno kompetitivan kada je u pitanju konkurisanja za predloge projekta, ali zatim i ovaj deo koji se odnosi na upravljanje projektima kada ih dobiješ je izuzetno zahtevan, odgovoran, jer ta sredstva su ograničena i moraju se trošiti racionalno onako kako su namenjena i moraju da budu efikasno upotrebljena za baš upravo nauku i to što je predloženo. Ono što je takođe izuzetno važno, mi naučnicima pokušavamo na različite načine da pomognemo da budu što vidljiviji.
Upravo taj aspekt promocije nauke i naučnika, naučnih projekata je izuzetno važan ne samo za nas kao instituciju koja želi da ceo taj proces koji mi radimo bude jasan i transparentan svima, već mnogo više od toga je važno da svi naši građani znaju šta je to čime se bave naši naučnici, zbog čega je to važno, na kojim pitanjima oni rade i da zaista budu ponosni šta se sve dešava u tim laboratorijama širom Srbije. I da li uspevate u tome? Ko su najveći promoteri nauke? Najveći promoteri nauke su naravno naučnici, ali ono što je sada jako važno, što se sada sve više koriste različite tehnologije i mreže da bi se povezale informacije, da bi se povećala vidljivost, tako da drago nam je da naučnici paralelno prihvataju i polako se menja i ta svest da naučnici naravno ne treba da, pored onoga što im je primarni rad, a to je naučno istraživanje, da treba da posvete jedan deo i za upravo što bolju vidljivost svojih rezultata, svog rada i povezivanje sa drugim kolegama, sa medijima, sa stanovništvom našim. A ta vidljivost takođe njima doprinosi i za stvaranje nekih novih partnerstava ili privlačenje drugih investicija koje mogu da dođu i iz drugih izvora. Međutim, ono što je takođe važno u domenu podrške koju mi pružamo naučnicima, naši predlozi projekata se podnose na engleskom jeziku i ta dokumentacija je usklađena sa procedurama i organizacijom strukture kako je definisao Horizon Europe. Tako da naši naučnici koji apliciraju za naše pozive istovremeno treniraju i za konkurisanje na evropske projekte. Proces selekcije koji mi imamo, kako se biraju projekti, izuzetno važan u podizanju kapaciteta naše nauke i naučne zajednice, zato što mi angažujemo inostrane naučnike koji vrlo objektivno, transparentno, bez ikakvog sukoba interesa mogu da procene i da daju svoje stručno mišljenje i ocene projekte i na taj način nam pomognu da selektujemo najbolje projekte koji su aplicirali, a kolege koje, naučnici koji su aplicirali na naše projekte, bez obzira da li su podržani ili su ostali ispod crte zbog rang liste ili ograničenih sredstava, oni su dobili direktnu evaluaciju svojih kolega iz inostranstva, tako da to mogu iskoristiti da unaprede svoj projekat za naredni poziv ili da razmišljaju u nekom drugom smeru kako su to sugerisale njihove kolege iz brojnih zemalja sveta. A ko su najveći naučni entuzijasti? Jesu li to mladi naučnici ili možda već univerzitetski profesori koji imaju dug staž u istraživačkim centrima? Nauka, kada vam jednom uđe pod kožu, u principu to ostaje, tako da vidite te oči koje sjaje kada se priča o nauci, koliko kod mladih istraživača, toliko vidite i kod zrelih naučnika koji sada već imaju mnogo projekata i generacija doktoranata iza sebe. Jednostavno, kada znate da to što radite je važno ne samo za vašu instituciju, nego zaista za nauku, za jedno kolektivno znanje, za planetu, vi onda radite to posvećeno i motivacija je tu. Još jedan projekat iz programa Prizma, izgradnja identiteta mladih, ima za cilj da utvrdi stepen korišćenja digitalnih medija kod srednjoškolaca i studenata u Srbiji i da sagleda kako su ti obrasci povezani sa razvojem identiteta pojedinca. Projekat Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju po prvi put će sveobuhvatno analizirati načine upotrebe digitalnih medija kod mladih, srednjoškolskog uzrasta i kod studenata. Rezultati istraživanja će razjasniti kako se ova aktivnost odražava na definisanje vlastitog identiteta. Dosadašnja istraživanja su se većinom usmeravala na izolovane aspekte korišćenja digitalnih medija, najčešće na korišćenje društvenih mreža ili na igranje videoigara i kako se oni odražavaju na razvoj mladih i dece, na njihovo razmišljanje, na njihovo osjećanje, društvene odnose, a mi želimo da ispitamo šire obrasce. Istraživanje UNICEF-a iz 2019. godine pokazalo je da preko 85% mladih u Srbiji koristi internet svakodnevno, 3,5 sata dnevno u proseku. Uočena je i pojačana tendencija za lažnim predstavljanjem. Digitalni mediji su drugačiji od drugih okruženja u kojima deca i mladi odrastaju, zato što im pružaju mogućnost da budu u kontaktu sa
prostorno i vremenski udaljenim sadržajima i osobama na vrlo lako dostupan, neprekidno zapravo prisutan način. Zatim, interakcija je drugačija u digitalnim medijima. Deca nisu sasvim upoznata sa tim ko će videti sadržaje koje oni postave, ono kako se oni predstavljaju. Reakcije nam nisu uvek lako prepoznatljive kao što je to u neposrednoj interakciji. Razlozi lažnog predstavljanja na društvenim mrežama mogu biti razni. Kod mladih pretpostavlja se, prema istraživanjima, potiče od njihove prirodne potrebe za priznatošću. Taj fenomen u našem istraživanju će se ispitivati tako što ćemo ispitivati, tragati za crtama ličnosti mladih koji imaju izraženiju potrebu za lažnim predstavljanjem na društvenim mrežama. Nadamo se da će naši rezultati pomoći svima nama da bolje sagledamo kako ti digitalni mediji mogu biti korisni deci i mladima. I ne možemo posmatrati okruženje digitalnih medija izolovano od drugih okruženja, porodičnog, vršnjačkog, školskog. I ako su osobe koje su u interakciji sa mladima, dakle roditelji, nastavnici, oni koji podržavaju, razumeju i umeju da usmere korišćenje digitalnih medija, oni mogu biti korisni i eto, nadamo se da ćemo pomoći svima nama da to bude tako kod mladih. Projekat podrazumeva ispitivanje putem ankete na temu osobina ličnosti i digitalnih veština mladih ispitanika. Takođe, stručnjaci će pratiti na koji način mladi osmišljaju i stvaraju sadržaje za digitalne medije, na koji način koriste medije i imaju li kritički odnos prema njima. Ujedno će pratiti njihove društvene profile i analizirati tok razvoja ličnosti pojedinca. Gospođo Đurić-Jovičić, pomenuli ste srpske naučnike u dijaspori. Koliko je dijaspora važna za srpsku nauku i koliko je važno umrežavanje međunarodnih institucija? Povezivanje nauke i naučnika je od najvećeg značaja za razvoj nauke. To smo najbolje videli u situacijama kada je pojavila se pandemija COVID-19 i kada smo shvatili koliko brzo možemo da se povežemo i da damo brzo rešenje na planetarni izazov. Srbija ima fantastične naučnike u Srbiji, ali i u dijaspori. Imamo jako veliki broj uspešnih naučnika širom sveta. Fond za nauku je prepoznao značaj povezivanja sa našim naučnicima iz naučne dijaspore i ima već tri programa, to jest ima već dva programa, treći je u pripremi. Evo i malo otkrića i najava. To su važni tematski programi za podršku, formalno uspostavljanje saradnje između naših naučnika i naučnika iz dijaspore. Do sada 184 naučnika iz dijaspore učestvuju u saradnji sa našim naučnicima kroz programe Fonda za nauku. To su naučnici iz 22 zemlje i iz vrlo raznolikih naučnih oblasti i tema kojima se bave. Oni imaju veliko iskustvo, imaju veliki entuzijazam da pomognu našoj naučnoj zajednici, imaju želju da razvoj nauke u Srbiji bude još brži i bolji, tako da mi smo zaista presrećni što imamo priliku da razvijemo nove programe koji će to podržati. Kroz prvi program je bilo omogućeno da naši istraživači posećuju istraživače iz dijaspore i da dobiju nova znanja, veštine, da rade na nekim važnim temama. Sada imamo program koji je otvoren do 28. marta, koji je namenjen za zajedničke projekte dvogodišnje između naučenika iz Srbije i naučenika iz dijaspore, ali i uključivanje njihovih članova tima koji su inostrani istraživači, zajedno priključivanje kroz ovu saradnju sa dijasporom. I upravo spremamo treći program koji će biti za omogućavanje dolaska našim naučnicima iz dijaspore, boravak u Srbiji i prenos znanja, tehnologija, veština, edukacije iz važnih naučnih tema u Republici Srbiji koje su namenjene našim istraživačima ovde. A kakva je saradnja srpske privrede i nauke? Koliko njihovi eksperimenti, istraživanja i sve na čemu rade zapravo zažive? Kada je u pitanju nauka, moramo samo još jednom da napomenemo, nama su podjednako važne i osnovne istraživanja, odnosno fundamentalne nauke koje nemaju za cilj saradnju sa privredom, već razvoj nauke kao takve i širenje znanja, ali naravno i primenjene istraživanja koja mogu da daju rezultate za saradnju sa privredom ili direktne rezultate koji će biti od značaja građanima su izuzetno važna.
kada govorimo o saradnji sa privredom, ona bi mogla i morala da bude veća i intenzivnija, ali i to se polako menja. Mi vidimo da sada upravo i kroz ovaj brži razvoj nauke, kroz promenu načina organizacije nauke, upravo kroz ove projekte i projektno razmišljanje i planiranje rada se menja i stvara taj bolji i jači most za saradnju sa privredom. Takođe, radi se na novim mehanizmima za transfer tehnologije, pošto je jako važno da se to što naučnici razviju takođe i zaštiti unutar institucije, da se zaštiti kao intelektualna svojina, da se uredi način kako će se to komercijalizovati u budućnosti. Izuzetno je važno da naša privreda prepozna i potencijal naše nauke i da identifikuje ko su potencijali partneri i upravo zbog toga je izuzetno važna upravo ova promocija i pomoć u vidljivosti naše nauke i naučnika i umrežavanje kako sa naučnom zajednicom, tako i sa privredom. Ono što vidimo je da postoji iskorak sa obe strane u tome da je saradnja sa privredom neophodan naredni korak. Vidimo da ima sve veći broj istraživača koji su zainteresovani za preduzetništvo, što je izuzetno važno u ovoj takođe transformaciji koja se dešava poslednjih nekoliko godina. Želimo da napravimo mehanizme koji će to omogućiti kroz neke naredne korake razvoja i naravno treba i da spomenemo ovaj program, zeleni program saradnje nauke i privrede je prvi od programa koji baš su strateški pravljeni tako da kada se naučne ideje razviju, sledeći korak i sledeća prilika da naši naučnici apliciraju je upravo dodatna podrška naša za komercijalizaciju tih rešenja i saradnju sa privredom. A imamo, da ne zaboravim i to, imamo i program Dokaz koncepta koji je namenjen testiranju naučnih hipoteza koji imaju potencijal za komercijalizaciju i razvoj sa privredom. Tako da ima puno prilika za naše naučnike. Važno je da i oni menjaju način na koji posmatraju svoje potencijale i ideje i način organizacije unutar svojih timova. Gledamo još jednu priču. Đavolja varoš nesumnjivo je remek delo prirode. Kako je nastalo, kako se menja i da li ćemo se sa stubovima Đavolje varoši i dalje diviti ili će oni potpuno nestati, saznaćemo u naredne 3 godine zahvaljujući projektu Demonitor, koji realizuju Rudarsko-geološki i građevinski fakultet u okviru programa Prizma Fonda za nauku Republike Srbije. Đavolja varoš je geomorfološki fenomen jedinstven u Srbiji i vrlo redak u svetu. Njene kamene figure nastale su pod uticajem erozije, vode i vetra. Istraživači projekta Demonitor nastoje da ustanove godišnji nivo erozije kao i vezu sa vremenskim faktorima poput padavina i temperature, kako bi predvideli budućnost ovog prirodnog dobra od izuzetnog značaja. Naš glavni cilj u stvari jeste da probamo da ustanovimo kako ti oblici nastaju, kojom brzinom nastaju, praktično da ih datiramo, ali i koliko dugo će opstati, dakle neka njihova puna zrelost kada može da se očekuje, s obzirom na to da taj proces erozije kontinuirano traje. U pitanju je selektivna erozija, što znači da je malo i do materijala, malo i do uslova sredine. Neki delovi terena su otporniji na tu eroziju i upravo oni formiraju te kamene stubove, odnosno te piramide. Naročito su dobro zaštićeni ako gore imaju kamenu kapu, većina njih ima. Prva opsežnija istraživanja o Đavoljoj varoši napisana su tek pre nešto više od 70 godina. U nekom pisanom obliku tek negde sredinom 20. veka, što nas navodi još i na analizu recimo Žujovića ili Cvića, koji su bili vrlo temeljni istraživači na teritoriji Srbije, koji takođe nisu spominjali ovaj lokalitet. U okviru terenskih istraživanja koriste se dronovi i različite vrste merenja i metoda, poput laserskog skeniranja i fotogrametrije. Ciklus merenja je obično na 6 meseci. Takođe i pratimo i fiksne tačke pomoću satelitskih radarskih tehnika, koje sve na milimetarskom ili centimetarskom nivou daju podatke iz svake epohe, odnosno iz svakog snimanja.
Prateći te razlike, mi možemo da definišemo kojom brzinom se vrše usecanje, odnosno promene na samim kamenim oblicima. U pitanju su, kažem, neinvazivne metode, uključujući i geofizičke, jer nas malo zanima čak i ono što se nalazi ispod površine, odnosno da li ispod Đavolje varoši postoji još jedna Đavolja varoš, koja kad se ova naša današnja uruši, možda će narednim vekovima da zadivljuje neke druge generacije. Vrednost zaštićenog područja Đavolja varoš je neprocenjiva, a nezaustavljive klimatske promene dovode u pitanje održivost ovog prirodnog fenomena, zbog čega je projekat Demonitor još dragoceniji. Science Europe je međunarodna organizacija koja okuplja najznačajnije fondove za finansiranje nauke u Evropi. Vi ste nedavno izabrali za člana novog saziva upravnog odbora ove organizacije. Kakva su vaša saznanja i kako u svetu, odnosno u Evropi, u ovom slučaju funkcioniše koncept državne podrške nauci? Science Europe je izuzetno značajna organizacija baš zato što povezuje celu Evropu kada je u pitanju nauka. Mi smo član od pre dve godine, ali evo od ove godine ću imati tu priliku, čast i odgovornost da budem član upravnog odbora Science Europe. Izuzetno je važno da svi fondovi za nauku unutar Evrope međusobno komuniciraju, da se povezuju, da zajedno rade na strateškim pravcima koji su važni kada je u pitanju Evropa, da se identifikuju potrebe nauke, naučne zajednice, da se povezuju programi, da se sredstva što efikasnije koriste. Ulaganja u nauku nikada nisu dovoljna i u svakoj zemlji kažu treba više, a postoji puno prilike da se naši naučnici povežu direktno. Takođe, Science Europe je organizacija koja direktno komunicira sa Evropskom komisijom, Evropskim parlamentom, UNESCO-om, Ujedinjenim nacijama, tako da tu se otvara jedan izuzetno značajan kanal komunikacije i uticanja direktno na politike nauke Evrope i zauzima jedno značajno mesto u našem daljem razvoju kako nauke Fonda za nauku i pravce, tako i unutar cele Evrope. Ono što je izuzetno značajno je da kroz ove programe, kroz rad Science Europe, može da se omogući i kreiranje zajedničkih programa i povezivanje naših naučnika mimo granica i nekih drugih ograničenja. Tako da ono što je izuzetno važno da su oni prepoznali naše procedure koje su razvijene, naš proces selekcije, da su ga prihvatili i da ćemo mi sada moći da automatski se priključujemo zajedničkim programima, stvaramo nove prilike za naše naučnike da se povezuju sa svojim kolegama širom Evrope i da je naš proces selekcije priznat automatski od strane naših kolega iz najrazvijenijih zemalja Evrope. Ove godine obeležavate jubilej 5 godina postojanja i rada Fonda za nauku Srbije. Pretpostavljam da sabirate rezultate i utiske. Kakvi su oni, evo ukratko, za naše gledalce? 5 godina je za mnoge institucije malo u odnosu na period neke značajne istorije, ali za nas je to izuzetno veliki bio period, dug. Bilo je puno aktivnosti, veliki broj programa. Evo, 12 programa je trenutno u različitim fazama. Imali smo takođe i velike izazove. Nakon osnivanja se desio COVID, sve su to bili otežani uslovi. Mi nismo stajali, mi smo nastavljali da otvaramo nove programe. Čak naprotiv, svi ti izazovi su nas usmerili da otvaramo nove programe koji su baš pružili šansu nauci da da odgovor na sve te različite izazove. I 5 godina kasnije nama je puno srce, prvo veliki broj projekata koji je već ostvario rešenja koje su bila obećana, 80 miliona evra koje je uloženo za 445 projekata, 2800 istraživača koji su dobili bolje uslove za rad, za razvijanje ideje koje su im važne, 145 institucije koje su dobile dodatna sredstva za opremu, za materijal, za svoj rad. Tako da mi zaista vidimo te rezultate i kroz brojke i kroz emocije koje nas preplavljuju u tom domenu i kroz naučnike koji su motivisani da se prijavljaju na nove pozive, koji su srećni i ponosni na sve naučne publikacije koje su nastale kao rezultat podrške Fonda za nauku. Tako da, evo, srećno nastavljamo dalje. Obeležit ćemo 5 godina u martu, a spremamo nove programe i nove prilike za naše naučnike.
Gospođo Đurić-Jovičić, hvala vam što ste govorili za RTS Lab i želimo vam mnogo sreće i vama i našim naučnicima u narednom periodu. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, čuli ste, podrška postoji ukoliko imate ideje i želju da ih ostvarite. Gledali ste RTS Lab, pratite nas na društvenim mrežama, YouTube-u i multimedijalnoj platformi RTS Planeta. Doviđenja.